Međunarodna organizacija rada sredinom ovog mjeseca raspisala je javni poziv za prijave na projekt Lokalna partnerstva za zapošljavanje, koji potiče održivo i partnerski orijentirano tržište rada na lokalnom nivou. Tako je za direktno zapošljavanje kroz ovaj program obezbjeđeno 3 milijuna eura. I Tuzla je jedna od jedinica lokalne samouprave koja priprema svoju aplikaciju, a ukoliko sve bude išlo po planu, bit će nam na raspolaganju 200.000 eura nepovratnih sredstava, koja će direktno biti usmjerena na nova zaposlenja, ali pod uslovom Evropske unije. Projekat isključivo cilja lokalni odnosno opštinski nivo, gdje će se kroz partnerstva, dakle postoji obaveza da se zajedno udruže opština ili grad sa jednim poslodavcem, jednim pružaocem obrazovnih usluga, službom za zapošljavanje, jednim iz nevladinog sektora, kako bi zajedno napravili jedan projekat na lokalnom nivou koji će rezultirati stvaranjem novih radnih mjesta. Kompletan projekat traje od 14 do 20 mjeseci, a iz gradske uprave Tuzla tvrde da su optimistični, jer su i do sada radili slične projekte u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje, poslodavcima i nevladinim sektorom, kao što će to i u ovom projektu biti slučaj. No da bismo dobili 200.000 eura, koliko je najviši iznos određen projektom za jednu jedinicu lokalne samouprave, treba ispoštovati kompletnu proceduru. Specifičan je iz razloga što su postavili određena pravila igre. Tako da nakon što prođemo aplikaciju, nakon što sve ono što treba popunimo i predvidimo aktivnosti, moći ćemo da kažemo o krajnjem ishodu koji bi mogao da bude. Još uvijek je teško govoriti o broju osoba koje će biti zaposlene putem ovog projekta, ali je poznat njegov primarni cilj, a to su oblasti koje su najperspektivnije u Bosni i Hercegovini, poput metalske, drvoprerađivačke, prehrambene industrije i turizma, kao i informacione tehnologije. Moram da kažem da je gradska uprava spremna da ovakav jedan projekat realizuje. Već sutra je prvi radni sastanak na kojem ćemo definisati konkretnije smjer naše aplikacije, a naravno krajnji rezultat će biti nova radna mjesta. Poziv je otvoren od 15. jula i traje do 30. avgusta, kada aplikacije trebaju biti predate. Komisija koja će imati zadatak da analizira projekte bit će sačinjena od 3 međunarodna eksperta. Ovo je izuzetna prilika i za nevladine organizacije koje kroz aplikaciju u ovom projektu sredstva mogu direktno donijeti u lokalnu zajednicu. Za grantove mogu aplicirati svi gradovi i opštine u Bosni i Hercegovini, odnosno oni koji pružaju obrazovne usluge, rade na zapošljavanju, bilo da su preduzeća ili nevladine organizacije, a preduslov je da budu uvezani u jedinstvenu mrežu.